Migrationsbeirat predstavlja interese građana i građanki koji žive u Minhenu i imaju migracionu pozadinu. Namijenjen je posebno za one koji nemaju pravo glasati na opštinskim izborima. Želiš dati doprinos gradu u kome živiš, gradu Minhenu? Budi kandidat za Migrationsbeirat. Izađi na izbore 19. marta 2023. Kako ćeš se kandidirati i kako ćeš birati, možeš saznati 16. novembra u 18 sati u Rathausu. Tamo ćeš imati i mogućnost dobiti odgovore na sva pitanja koja te zanimaju.